Jul mesec u Srbiji ima potencijal da obori toplotne rekorde s obzirom na vremenske prilike koje su iza, ali i ispred nas. Veoma izražen toplotni talas uz deficit padavina nastavlja se i u prvoj polovini ove sedmice, a nakon toga sledi nam manji pad temperature, kada će se ona kretati između 32 i 36 stepeni. Ne možemo reći osveženje, ali manji pad temperature, nekoliko stepeni, niža maksimalna temperatura, ali bi ona i dalje bila iznad višegodišnjih proseka, tako da bi se negde do 20. jula zadržao ovaj topli talas. Glavna karakteristika sedmog meseca svakako su tropske noći, a pogotovo u urbanim sredinama. Kada govorimo generalno o letu, leto će nositi osnovnu karakteristiku toplog i sušnog leta, dakle deficit padavina, i u ovom periodu će to takođe biti izraženo, dakle manjak padavina. Sa druge strane, visoke jutarnje temperature, odnosno minimalne temperature, i ono što se u meteorologiji definiše kao tropska noć jeste, dakle, kada minimalna temperatura ne padne ispod 20 stepeni, što takođe utiče na onaj osjećaj komfora i nelagode za sve nas. Bilo kako bilo, čini nam se da je toplije nego što meteorolozi mere. Radi se o tome da se kod nas, kao i u celom svetu, temperatura meri u meteorološkom zaklonu, to znači u hladu 2 metra iznad zelene površine. Na betonu, među zgradama, znatno je toplije, možda i 10 stepeni. I upravo zato pažljivo slušajte savete pre svega lekara. Nosite laganu odeću, redovno pijte terapiju i dosta tečnosti i ne izlazite napolje ako ne morate.